Dobar dan, slušate podne Radija Snaga naroda, ja sam Marija Savić. Četvrtina građana Srbije siromašna. Zbog dugova iz kampanje, RTS traži plaćanje unapred. SNP počela da prikuplja potpise za raspisivanje referenduma o pristupanju Crne Gore u NATO. Proteklog vikenda spaseno 4000 izbjeglica u Mediteranu. Danas maglovito i oblačno, uveče slabi snijeg. Na granici siromaštva 26% građana, odnosno svaki četvrti u Srbiji, a stopa rizika je više od 40%, objavio je Republički zavod za statistiku. Siromašan je svako ko ima primanja manje od 13.680 dinara. Imamo najnižu prosečnu platu u Evropi, imamo najnižu minimalnu zaradu u Evropi, imamo najveću stopu nezaposlenosti i penzije su nam takođe na minimumu. Prosto dolazimo u situaciju da smo po svim parametrima i pokazateljima na dnu lestvice, a to pokazuje da država ne vodi računa o tim ljudima i kako da uredite socijalne kategorije, tvrdi Željko Veselinović, predsjednik Udruženih sindikata Srbije, Sloga. Ujedinjeni regioni Srbije i JUL otišli su u političku istoriju, ali su iza sebe ostavile dug od 100 miliona dinara za spotove emitovane na radio televiziji Srbije, a zbog poduže liste dužnika direktor RTS-a Dragan Bujošević odlučio da uvede nova pravila za izbornu kampanju. Reklamira se samo ko plati, prenose novosti. U ovom trenutku najveći neplaćeni ceh imaju Liberalno-demokratska partija, URS, JUL i Srpska radikalna stranka. Glavni odbor Socijalističke narodne partije doneo odluku da shodno članu 93 stav 3 Ustava Crne Gore pokrene inicijativu o prikupljanju potpisa za podnošenje predloga za raspisivanje državnog referenduma na kome bi se građani izjasnili o tome da li Crna Gora treba da postane punopravni član NATO vojnog saveza. Raduje nas što našu inicijativu o neophodnosti narodnog referenduma i za to prikupljanje potpisa građana sada pored Nove srpske demokratije, Demokratske narodne partije, Radničke partije i Pokreta za Pljevlja podržava još jedan važan politički subjekt kao što je to SNP. Zaključuje se u saopštenju koje je potpisao Gojko Rejčević, predsjednik mirovnog pokreta Ne u rat, ne u NATO. Oko 4000 izbjeglica i migranata spaseno je tokom proteklog vikenda u vodama Sredozemnog mora između Italije i Severne Afrike, a nove operacije spasavanja očekuju se i tokom poslednjih dana ove vanredne godine, saopštili su italijanski zvaničnici. Italijanska obalska straža je objavila da je tokom božićnih praznika od četvrtka do nedelje koordinisala spasavanje više od 3000 ljudi, dok je norveški brod Siem Pilot spasao 931 izbjeglicu, uključujući 26 maloletnika i jutros ih transportovao u Palermo na Siciliji, prenela je agencija France Press. U Srbiji danas jutro maglovito sa slabim mrazom, tokom dana umereno do potpuno oblačno i hladnije vreme uz mogućnost slabije kiše, uveče i tokom noći padaće slabiji sneg. Trenutno u Beogradu 1 stepen. Dobar dan, slušajte podne Radija Snaga naroda, ja sam Marija Savić. Četvrtina građana Srbije siromašna. Zbog dugova iz kampanje RTS traži plaćanje unapred. Skupština Republike Srpske usvojila sporni zakon o radu. Crnogorski parlament danas raspravlja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta. Proteklog vikenda spasano 4000 izbjeglica u Mediteranu. Danas maglovito i oblačno, uveče slabiji sneg. Na granici siromaštva je 26% građana, odnosno svaki četvrti u Srbiji, a stopa rizika je više od 40%, objavio je Republički zavod za statistiku. Siromašan je svako ko ima primanja manje od 13.680 dinara. Imamo najnižu prosečnu platu u Evropi, imamo najnižu minimalnu zaradu u Evropi, imamo najveću stopu nezaposlenosti, penzije su nam takođe na minimumu. Prosto dolazimo u situaciju da smo po svim parametrima i pokazateljima na dnu lestvice, a to pokazuje da država ne vodi računa o tim ljudima i kako da uredite socijalne kategorije, tvrdi Željko Veselinović, predsjednik Udruženih sindikata Srbije, Sloga. Ujedinjeni regioni Srbije i JUL otišli su u političku istoriju, ali su iza sebe ostavili dug od 100 miliona dinara za spotove emitovane na radio televiziji Srbije, a zbog poduže liste dužnika direktor RTS-a Dragan Bujošević odlučio da uvede nova pravila za izbornu kampanju. Reklamira se samo ko plati, prenose novosti. U ovom trenutku najveći neplaćeni ceh imaju Liberalno-demokratska partija, URS, JUL, Srpska radikalna stranka.
Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske rano jutro su po hitnom postupku usvojili novi zakon o radu i zakon o policiji u unutrašnjim poslovima. Ti zakoni usvojeni su glasovima vladajuće koalicije, dok je opozicija ranije napustila skupštinsko zasedanje, nakon što odbije njihov predlog da se zakoni razmatraju u redovnom postupku iz skupštinske sale izbačena predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Crnogorski parlament raspravljaće danas u okviru tačke izbora i imenovanja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andreji Mandiću, Milanu Kneževiću, Slavenu Radunoviću. Inače, današnje glasanje u parlamentu usledilo nakon što je administrativni odbor prihvatio zahtev Višeg državnog tužilaštva koje traže skidanje imuniteta Mandiću i Radunoviću zbog sumnje da su navodno pozivali na nasilnu promenu ustavnog uređenja na protestu ispred zgrade parlamenta, dok osnovno državno tužilaštvo traže skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnje da je navodno napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Oko 4000 izbeglica i imigranata spaseno je tokom proteklog vikenda u vodama Sredozemnog mora između Italije i Severne Afrike, a nove operacije spasavanja očekuju se i tokom poslednjih dana ove vanredne godine, saopštili su italijanski zvaničnici. Italijanska obalska straža je objavila da je tokom božićnih praznika od četvrtka do nedelje koordinisala spasavanje više od 3000 ljudi, dok je norveški brod Siem Pilot spasao 931 izbeglicu, uključujući 26 maloletnika, i jutros ih transportovao u Palermo na Siciliji, prenela je agencija France Press. Danas umereno do potpuno oblačno i hladnije vreme uz mogućnost slabije kiše, a uveče i tokom noći padaće slabiji sneg. Trenutno u Beogradu 1 stepen. Dobar dan, slušate podne radija Snaga naroda, ja sam Marija Savić. Obaveze Srbija gasa prema NIS-u platit će građani. Zbog dugova iz kampanje RTS traži plaćanje unapred. Skupština Republike Srpske usvojila sporni zakon o radu. Crnogorski parlament danas raspravlja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta. Proteklog vikenda spaseno 4000 izbeglica u Mediteranu. Danas maglovito i oblačno, uveče slabi sneg. Skupština Srbije usvojila je danas zakon kojim se u javni dug pretvaraju obaveze Srbije gasa prema naftnoj industriji Srbije od oko 23,4 milijardi dinara. Javni dug će biti plaćen iz državnog budžeta na 6 rata. Prva rata se daje 31. decembra 2015. godine, a poslednja 31. maja 2018. godine. Ujedinjeni regioni Srbije i JUL otišli su u političku istoriju, ali su iza sebe ostavile dug od 100 miliona dinara za spotove emitovane na radio televiziji Srbije, a zbog poduže liste dužnika, direktor RTS-a Dragan Bujošević odlučio da uvede nova pravila za izbornu kampanju. Reklamira se samo ko plati, prenose novosti. U ovom trenutku najveći neplaćeni ceh imaju Liberalno-demokratska partija, URS, JUL, Srpska radikalna stranka. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske rano jutro su po hitnom postupku usvojili novi zakon o radu i zakon o policiji u unutrašnjim poslovima. Ti zakoni usvojeni su glasovima vladajuće koalicije, dok je opozicija ranije napustila skupštinsko zasedanje nakon što je odbije njihov predlog da se zakoni razmatraju u redovnom postupku iz skupštinske sale izbačena predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Crnogorski parlament raspravljaće danas u okviru tačke izbora i imenovanja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andreji Mandiću, Milanu Kneževiću, Slavenu Radunoviću. Inače, današnje glasanje u parlamentu usledilo nakon što je administrativni odbor prihvatio zahtev Višeg državnog tužilaštva koje traži skidanje imuniteta Mandiću i Radunoviću zbog sumnje da su navodno pozivali na nasilnu promenu ustavnog uređenja na protestu ispred zgrade parlamenta, dok osnovno državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnje da je navodno napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Oko 4000 izbeglica i migranata spaseno je tokom proteklog vikenda u vodama Sredozemnog mora između Italije i Severne Afrike, a nove operacije spasavanja očekuju se i tokom poslednjih dana ove vanredne godine, saopštili su italijanski zvaničnici. Italijanska obalska straža je objavila da je tokom božićnih praznika od četvrtka do nedelje koordinisala spasavanje više od 3000 ljudi, dok je norveški brod Siem Pilot spasao 931 izbeglicu, uključujući 26 maloletnika, i jutros ih transportovao u Palermo na Siciliji, prenela
agencija France Press. Danas umereno do potpuno oblačno i hladnije vreme uz mogućnost slabije kiše, uveče i tokom noći padaće slabiji sneg. Trenutno u Beogradu 1 stepen. Dobar dan, danas je 29. decembar, slušate dan Radija Snaga Naroda, ja sam Marija Savić. Obaveze Srbije gasa prema NIS-u platit će građani. Republički fond za zdravstveno osiguranje, samo iz demo knjižice ne lepimo podatke. NUNS, mediji da poštuju pretpostavku nevinosti. Skupština Republike Srpske usvojila sporni zakon o radu. Crnogorski parlament danas raspravlja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta. Rusko ministarstvo inostranih poslova, širenje NATO-a predstavlja pretnju po bezbednost Rusije. Skupština Srbije usvojila je danas zakon kojim se u javni dug pretvaraju obaveze Srbija gasa prema naftnoj industriji Srbije od oko 23,4 milijarde dinara. Javni dug će biti plaćen iz državnog budžeta na 6 rata. Prva rata se daje 31. decembra 2015. godine, a poslednja 31. maja 2018. godine. Republički fond za zdravstveno osiguranje saopštio je danas da ta ustanova samo izdaje zdravstvenu knjižicu i da nema nikakve veze sa lepljenjem podataka kao što su brojevi kartona ili interni podaci zdravstvene ustanove na zdravstvenoj kartici. Podsjetimo, Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, na Twitter nalogu je objavio fotografiju na kojoj se vidi zalepljen papirić sa brojem zdravstvenog kartona na novoj zdravstvenoj kartici, iako na njoj postoji čip. Nezavisno udruženje novinara Srbije pozvalo je danas medije da u izveštavanju o policijskim privođenjima poštuju pretpostavku nevinosti. U saopštenju NUNS je upozorio da se objavljivanje fotografije ličnih podataka privedenih u policijskoj akciji Rezač, kao što je to uradio Blic, ne samo krši osnovna građanska prava, već i etičke standarde i propisani kodeksom novinara. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske rano jutro su po hitnom postupku usvojili novi zakon o radu i zakon o policiji u unutrašnjim poslovima. Ti zakoni usvojeni su glasovima vladajuće koalicije, dok je opozicija ranije napustila skupštinsko zasedanje nakon što je odbijen njihov predlog da se zakoni razmatruju u redovnom postupku iz skupštinske sale izbačena predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Crnogorski parlament raspraviće danas u okviru tačke izbora imenovanja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andreji Mandiću, Milanu Kneževiću, Slamenu Radunoviću. Inače, današnje glasanje u parlamentu usledilo nakon što je administrativni odbor prihvatio zahtev Višeg državnog tužilaštva koje traži skidanje imuniteta Mandiću i Radunoviću zbog sumnje da su navodno pozivali na nasilnu promenu ustavnog uređenja na protestu ispred zgrade parlamenta, dok osnovno državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnje da je navodno napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Rusko ministarstvo spoljnih poslova ocenilo je da NATO nastavlja da stvara pretnje po rusku nacionalnu bezbednost, čemu doprinosi poziv Crnoj Gori da uđe u alijansu, prenela je danas agencija TASS. Kurs koji je NATO zauzeo ka zastrašivanju Rusije materializovao se u jačanju vojnog prisustva u zemljama Istočne Evrope i Baltičkim državama, povećanju broja intenziteta vežbe blizu ruske granice i zahteva mere za suprotstavljanje pretnjama koje NATO stvara po rusku nacionalnu bezbednost, navelo je rusko ministarstvo. Slušali ste dan Radija Snaga Naroda. Dobar dan, danas je 29. decembar, slušate dan Radija Snaga Naroda, ja sam Marija Savić. Obaveze Srbije gasa prema NIS-u platit će građani. Republički fond za zdravstveno osiguranje, samo iz demo knjižice ne lepimo podatke. NUNS, mediji da poštuju pretpostavku nevinosti. Skupština Republike Srpske usvojila sporni zakon o radu. Crnogorski parlament danas raspravlja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta. Rusko ministarstvo inostranih poslova, širenje NATO-a predstavlja pretnju po bezbednost Rusije.
Skupština Srbije usvojila je danas zakon kojim se u javni dug pretvaraju obaveze Srbija gasa prema naftnoj industriji Srbije od oko 23,4 milijarde dinara. Javni dug će biti plaćen iz državnog budžeta na 6 rata. Prva rata se daje 31. decembra 2015. godine, a poslednja 31. maja 2018. godine. Republički fond za zdravstveno osiguranje saopštio je danas da ta ustanova samo izdaje zdravstvenu knjižicu i da nema nikakve veze sa lepljenjem podataka kao što su brojevi kartona ili interni podaci zdravstvene ustanove na zdravstvenoj kartici. Podsjetimo, Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, na Twitter nalogu je objavio fotografiju na kojoj se vidi zalepljen papirić sa brojem zdravstvenog kartona na novoj zdravstvenoj kartici, iako na njoj postoji čip. Nezavisno udruženje novinara Srbije pozvalo je danas medije da u izveštavanju o policijskim privođenjima poštuju pretpostavku nevinosti. U saopštenju NUNS je upozorio da se objavljivanje fotografije ličnih podataka privedenih u policijskoj akciji Rezač, kao što je to uradio Blic, ne samo krši osnovna građanska prava, već i etičke standarde i propisani kodeksom novinara. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske rano jutro su po hitnom postupku usvojili novi zakon o radu i zakon o policiji i unutrašnjim poslovima. Ti zakoni usvojeni su glasovima vladajuće koalicije, dok je opozicija ranije napustila skupštinsko zasedanje nakon što je odbijen njihov predlog da se zakoni razmatruju u redovnom postupku i skupštinske sale izbačena predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Crnogorski parlament raspraviće danas u okviru tačke izbora i imenovanja o ukidanju imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andreji Mandiću, Milanu Kneževiću, Slamenu Raduloviću. Inače, današnje glasanje u parlamentu usledilo nakon što je administrativni odbor prihvatio zahtev Višeg državnog tužilaštva koje traži skidanje imuniteta Mandiću i Raduloviću zbog sumnje da su navodno pozivali na nasilnu promenu ustavnog uređenja na protestu pred zgrade parlamenta, dok osnovno državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnje da je navodno napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Rusko ministarstvo spoljnih poslova ocenilo je da NATO nastavlja da stvara pretnje po rusku nacionalnu bezbednost, čemu doprinosi poziv Crnoj Gori da uđe u alijansu, prenela je danas agencija TASS. Kurs koji je NATO zauzeo ka zastrašivanju Rusije materializovao se u jačanju vojnog prisustva u zemljama Istočne Evrope i Baltičkim državama, povećanju broja intenziteta vežbe blizu ruske granice i zahteva mere za suprotstavljanje pretnjama koje NATO stvara po rusku nacionalnu bezbednost, navelo je rusko ministarstvo. Slušali ste Dan radija Snaga naroda.